Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 29. novembar. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić u okviru dvodnevne radne posete Norveškoj doputovao je u Trondheim, gde je obišao Norveški univerzitet nauke i tehnologije. Reč je o gradu sa više od 40.000 studenata koji ima veliki naučno-tehnološki centar i kampus. Predsednik Srbije se sastao i sa srpskim studentima koji studiraju na Norveškom univerzitetu nauke i tehnologije i poručio da će u narednom periodu u Srbiji biti potrebni stručnjaci za obnovljive izvore energije. Prvog dana posete Norveškoj predsednik Srbije sastao se sa predsednikom parlamenta, premijerom, a priređen mu je i prijem kod kralja Heralda V i prestolonaslednika Håkona. Nema mnogo zemalja koje su napredovale u domenu digitalizacije poput Srbije, zbog čega bi naša zemlja trebalo da pokrene inicijativu za članstvo u Organizaciji za ekonomsku saradnju i razvoj, kako bi postala vidljivija na tržištu i privlačnija za strane investicije, poručila je u Parizu premijerka Srbije Ana Brnabić. Brnabić je novinarima prenela da je sa generalnim sekretarom OECD-a Matijasom Koromanom jutros u Parizu razgovarala na tu temu, kada bi Srbija mogla da pokrene inicijativu za članstvo u toj organizaciji. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije objavila je proglas Stop nasilju u školama, proglas za dostojanstvo profesije i budućnost Srbije. Kako Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije u proglasu navodi, obrazovanje u Srbiji je u katastrofalnom stanju, kao i da su današnji problemi posledica reformi obrazovanja preuzetih i prepisanih iz drugih obrazovnih sistema. Iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije najavili su i proteste za 1. decembar i objavili spisak 47 gradova u kojima će oni biti održani. Učenici koji u školskoj 2022. i 2023. godini završavaju osmi razred moći će da se od 1. do 30. decembra 2022. godine izjasne koji će test od pet ponuđenih predmeta – biologija, geografija, istorija, fizika ili hemija – raditi kao treći test na završnom ispitu, navodi se u saopštenju ministarstva. Kako se dodaje, učenici mogu da se izjasne na dva načina – pisanim putem u školi ili elektronskim putem na portalu Moja srednja škola. Završni test na kraju osnovne škole se polaže rešavanjem tri testa iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, matematike i testa po izboru učenika iz navedenih nastavnih predmeta. Sutra u opštini Stara Pazova nalazit će se vozilo mobilnog informativnog centra Ministarstva unutrašnjih poslova u cilju predstavljanja rada ovog ministarstva i uspostavljanja boljeg pristupa građanima u mestima koja su udaljena od sedišta uprave ili policijske stanice. U periodu od 8.30 do 10.30 bit će u centru Vojke, od 11 do 12 u centru Nove Pazove, a od 12.30 do 14.30 kod mesne zajednice Novi Banovci. Vozilo će sadržati informatičku, telekomunikacionu i drugu opremu, tako da će bez zakazivanja i čekanja građani moći da predaju zahteve za izradu ličnih dokumenata, ali ujedno i da od službenika dobiju odgovore na pitanja iz nadležnosti policije. Četvrta izborna skupština opštinskog odbora Partije Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije održana je danas u prostorijama mesne zajednice u Novoj Pazovi. Skupštini je prisustvovalo 29 članova od 35 njih koliko broji ovaj odbor. Za predsednika opštinskog odbora ove stranke izabran je dosadašnji predsednik Zdenko Gašić. Izbornoj komisiji prisustvovao je i predsednik pokrajinskog odbora PUPS Miroslav Španović. PUPS je koalicioni partner Srpske napredne stranke, pa se u to ime prisutnima obratio i predsednik opštinskog odbora SNS-a Đorđe Radinović. Na skupu je posebno istaknuto da odlukom države od januara 2023. godine penzije prate plate. 17 godina od osnivanja ostvaruje se osnovni vrednostni stav Partije Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, Solidarnost i pravda, čuveno 3P. Time se omogućava da penzije učitelja, lekara ili vojnika rastu onoliko koliko rastu primanja njihovih aktivnih kolega.
Zbog elektromontažnih radova sutra od 8.30 do 13 časova bez struje ostaju potrošači u Staroj Pazovi, u ulici Zmajovinoj od ulice Branka Radičevića do brojeva 43, odnosno 60. Na 13. Međunarodnom sajmu turizma i seoskog turizma koji je održan u Kragujevcu od 24. do 26. novembra predstavljeni su turistički potencijali, atrakcije i programi putovanja. Turistička organizacija opštine Stara Pazova osvojila je prvo mesto u kategoriji za najbolji promotivni materijal. U takmičenju je učestvovalo 50 turističkih organizacija iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Na ocenjivanju su bile dve brošure, opšta brošura opštine Stara Pazova i Srca sve lagano sa 5 turističkih razglednica i sakralni objekti opštine Stara Pazova. Turističke organizacije su predstavljale ono najbolje iz svojih sredina, a Staropazovačka ima raznovrsnu ponudu. Izdavač pobedničke brošure je turistička organizacija opštine Stara Pazova. Autori tekstova su Milivoj Kovačević, Vesna Bogdanović, Jelena Subotić i Dragana Zoric Stanojković, direktorka koja ističe da se ponose ovom nagradom, ali s obzirom na neprestan razvoj turizma, u pripremi su već novi promotivni materijali neophodni. Oni koji nisu u mogućnosti da dođu do štampane verzije postojeće brošure i Srca sve lagano, mogu je pronaći na sajtu turističke organizacije u online izdanju. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Novih Banovaca ove godine proslavlja 71. godišnjicu postojanja društva. Kako bi sumirali sve naučeno u protekloj godini i predstavili se publici u punom sjaju i sastavu, ispraćajući 2022. bit će upriličan godišnji koncert. Svih 120 članova KUDA će u subotu 3. decembra nastupiti u Novobanovačkom domu kulture sa početkom u 18 časova. Vojislav Simić, predsjednik KUDA, ističe da će se ove godine prvi put predstaviti nova ženska pevačka grupa koju predvodi profesorka iz Beogradske baletske škole Sofija Malić. Specijalni gosti biće Kut Frula iz Lipničkog šora koji će uzvratiti posetu Novobanovčanima nakon što su oni njih ugostili na ovogodišnjem prolećnom festivalu. Publika će moći da se upozna sa koreografijama iz različitih krajeva Srbije, a dobrodošli su svi ljubitelji folklora, tradicije i dobrog druženja. Sutra će biti oblačno, na severu uglavnom suvo, u ostalim predelima mestimično sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Vetar slab i umeren u Košavskom području, jak na jugu Banata i u Pomoravlju, povremeno i olujni istočni i jugoistočni. Ujutru do 4, a tokom dana do 8 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno večer.